Dobar večer, gledate Federaciju danas. Nakon što su Sjedinjene Američke Države uvele sankcije Miloradu Dodiku, predsjedniku RS-a, Dodik je rekao da je važno da su sankcije prema njemu, a ne prema Republici Srpskoj. Na današnjoj preskonferenciji žestoko se obrušio na američku veleposlanicu u BiH Maureen Cormack. Od ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igora Crnatka je zatražio da je proglasi nepoželjnom osobom. Milorad Dodik i danas ponosan što nije bio poslušan. Kako je 18 puta rekao, odlazeći u američkoj administraciji, istakao je da u Americi nema ni račune ni imovinu. Važno je da ovo nisu sankcije Republici Srpskoj. Osjećam se ponosno i ne doživljavam ovo kao kaznu. Je li ovo dokaz da nisam bio spreman da trgujem interesima Republike Srpske? Dodik se žestoko obrušio na američku ambasadorku. Poželio joj je da ode iz Bosne i Hercegovine i da se više nikada ne vrati, jer je nepoželjna osoba u državi. Prenosila je lažne informacije Vašingtonu, kršila Ustav BiH i Dejtonski mirovni sporazum. Svjesno se miješajući u unutrašnje političke odnose u BiH, rekao je Dodik. Ona je lično dokazani neprijatelj Srba i Republike Srpske. Kormarkova je nepoželjna osoba u Republici Srpskoj. Tražimo od Crnatka da je proglasi personom non grata u Bosni i Hercegovini. A u buduće će biti još više protiv Bosne i Hercegovine, kakvom je Kormakova pravi, kazao je Dodik. Ta odlazeća administracija i frustrirani likovi kakva je gospođa Kormark i Hojti, su iskreirali neuspješnog monstruma, nesposobnog da preživi. Naravno, govorimo o Bosni i Hercegovini. Govorio je i onima koji su se zabrinuli. Nastavlja da se bavi istom politikom, ne mijenjajući svoj stav. Još sinoć sam čuo neke nestrpljive koji ističu i sugerišu mi neka moja ponašanja, pa čak i da podnesem ostavku. Toliko moćno intelektualno da ja nemam pameti da na to racionalno i odgovorim. Ali je odgovorio građanima da budu mirni, da ovo neće uticati na njih. Američka administracija sankcije Dodiku uvela je jer je, kako su kazali, opstruirao Dejtonski mirovni sporazum i odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Sankcije podrazumijevaju zabranu kretanja u SAD te zamrzavanje imovine. I danas se ponovno oglasila američka veleposlanica u BiH Maureen Cormack i još jednom podcrtala da se ne smije dozvoliti kršenje odluka Ustavnog suda BiH te Dejtonskog sporazuma, te da su sankcije poduzete jer Dodik nastavlja voditi dijalog o podjeli Bosne i Hercegovine. Iz OHR-a pozdravljaju odluku SAD-a. Kršenje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine imat će značajne posljedice. Ovo je poruka svima koji zagovaraju podjele Bosne i Hercegovine i koji rade protivno Ustavu naše zemlje. Jasna je američka ambasadorica u našoj zemlji. Tvrdi da su ozbiljno shvatili prijetnje referendumom o secesiji BiH i ono što Dodik radi u kršenju vladavine zakona. Taj proces mora biti okončan da bi Bosna i Hercegovina mogla ići dalje, kategorično je Cormack. Ja ću reći da je ovaj korak koordiniran sa našim najbližim partnerima. Vi znate, SAD smatra svoju ulogu jasnom da brani Dayton i da potiče Bosnu i Hercegovinu na evropskom putu na kojem je postignut značajan napredak. I ako to pomogne, mislim da ćemo mi biti jako zadovoljni. Pojedinačnih sankcija zemalja Evropske unije neće biti, poručuje ambasadorica Francuske. A ako ih i bude, onda će odluka biti jedinstvena. Francuska ne raspolaže bilateralnim pojedinačnim sankcijama. Mi djelujemo u okviru Evropske unije i tako ćemo donijeti odluku. Svih 28 članica Evropske unije će donijeti zajedničku odluku. Ne postoji državni program sankcija, nego njih donosimo u okviru Evropske unije. Iako je SAD u nekoliko navrata upozoravala na kršenje Ustava Bosne i Hercegovine i Dejtonskog mirovnog sporazuma, jedini koji je mogao i morao reagovati bio je OHR. Inače, visoki predstavnik u našoj zemlji prema aneksu 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma ima direktne nadležnosti i autoritet da eventualno smijeni Milorada Dodika i tako iskoristi svoje bonske ovlasti. Bez obzira na sve to, danas iz OHR-a samo pozdravljaju odluku SAD-a. Logično je očekivati da će javni zvaničnici koji govore protivno interesima Bosne i Hercegovine i njenih građana i koji se trude da je okrenu ka podjelama i nestabilnosti biti suočeni sa posljedicama svog djelovanja. Te sankcije ne treba gledati kao nešto protiv Republike Srpske ili srpskog naroda, nego kao pokazatelj da kada se pojedini zvaničnici odluče za retoriku i poteze koje krši Dejtonski mirovni sporazum, to će imati posljedice. Iz delegacije Evropske unije poručuju da će temeljno analizirati funkcionisanje demokratskih institucija i poštivanje vladavine zakona, uključujući provedbu presuda Ustavnog suda. Napominju da iako restriktivne mjere trenutno aktivno ne razmatraju države članice Evropske unije i institucije, nastavljaju pratiti implementaciju nepoštivanja odluka Ustavnog suda.
Stižu i reakcije BH parlamentaraca povodom uvođenja sankcija Miloradu Dodiku. Očekivano, predstavnici stranaka iz federacije uglavnom podržavaju ovakvu odluku SAD-a, dok se oni iz Republike Srpske ne slažu s tim. Predstavnici pojedinih stranaka iz federacije podržavaju uvođenje sankcija Miloradu Dodiku, te pozivaju da odstupi i sa funkcije i iz političkog života. Nastavak obavljanja funkcije predsjednika Republike Srpske, prema njihovom mišljenju, imalo bi izrazito negativne posljedice po BiH, jer bi jedan od najuticajnijih BiH političara bio na američkoj crnoj listi. Prostor Republike Srpske i vlast SNSD-a na čijem čelu je Milorad Dodik provocira mir u Bosni i Hercegovini. Ovo bi trebao biti po meni poticaj OHR-u da konačno počne raditi svoj posao koji nije da bude zabrinut po svakom pitanju, nego da radi neke konkretne stvari. Također je jako važno da ovo što je se dogodilo Dodiku shvate kao poruku i svi oni koji više ili manje tajno ili javno maštaju o podjeli Bosni i Hercegovine na troje. Stranke iz Republike Srpske ipak pokazuju jedinstvo i u odnosu na ovakve odluke američke administracije. I ove sankcije nisam siguran da će dati bilo kakav efekat. Ja sam apsolutno protiv ovakve vrste sankcija. Ove sankcije neće dugo ostati. Isto koliko sam sigurna da će predsjednik Dodik nastaviti na najbolji način da brani i prezentuje stavove Republike Srpske. Evropska unija će tek naknadno i jedinstveno za svih 28 članica donijeti zajedničku odluku o tome da li će i oni uvesti sankcije po uzoru na Sjedinjene Američke Države. Sankcije Dodiku komentirao je i Dragan Mektić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Rekao je da je uz SDS i da ne podržava uvođenje sankcija bilo kome u Bosni i Hercegovini. Ipak, kada je riječ o predsjedniku RS-a, stavovi im se razilaze. Ali ja, kad je u pitanju predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, pitam gdje je kraj ovom sunovratu, kompletnom u kome se mi nalazimo i kompletnom sunovratu u koji nas on vodi, ekonomskom, političkom, svakom drugom. Srpska demokratska stranka i ja lično naravno prenosim svoj stav, bez obzira što je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, jedan od naših političkih protivnika, što se sa njim ne slažemo oko mnogo toga, oko vođenja politike u Republici Srpskoj, zbog toga što smatramo da Republiku Srpsku vodi u opasnom smjeru, mi ne podržavamo uvođenje bilo kakvih sankcija i to je, rekao bi, naš principijelan stav. Državni ministar sigurnosti Dragan Mektić inače je sazvao preskonferenciju o sigurnosnoj situaciji. Rekao je da nema nikakvog govora o ratu, te je pozvao tužiteljstvo Bosne i Hercegovine da sasluša osobe koje govore o ratu na proljeće, ističući Dževada Galijaševića i Atifa Dudakovića. Kazao je i da se o ratu priča jer su državno tužiteljstvo i VSTV pokazali da nisu u stanju to spriječiti. U nastavku suđenja protiv Fahrudina Radončića i drugih pred sudom Bosne i Hercegovine, Zvijezdana Skeleđić prezentirala je nekoliko SMS poruka i poziva koji su optuženi ostvarili međusobno, ali i sa svjedocima u ovome predmetu. Tako je telefonski razgovor između Duške Jurišića i Bakira Daudbašića zabranjen za objavljivanje u javnosti zbog zaštite integriteta i ugleda Jurišićeve. Suđenje se nastavlja 1. veljače, dok su tužiteljstvo i obrane optuženih dogovorili da će svi pozivi osjetljive prirode za optužene biti prezentirani na ročištu zatvorenom za javnost. Zastupnički dom Bosne i Hercegovine usvojio je izmjenu zakona o sigurnosti prometa na putevima u Bosni i Hercegovini usuglašenu prethodno s tekstom koji je usvojen i u Domu naroda BiH. Do konačnog usvajanja izmjena ovoga zakona predstoji i potvrđivanje u drugome domu. Zbog izostanka potpore stranaka iz Republike Srpske, odbijen je prijedlog Vijeća ministara o izmjeni zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima u Bosni i Hercegovini. U Tuzli su od jutro svi radijatori koji su priključeni na sustav daljinskog grijanja hladni. Razlog prekida u snabdjevanju toplotnom energijom bilo je curenje na ozračnom mjestu na dijelu magistralnog vrelovoda u krugu termoelektrane Tuzla. Nakon višesatne sanacije kvara, kako je rekao Adnan Karmehmetović, pomoćnik direktora centralnog grijanja Tuzla, sustav daljinskog grijanja u sljedeća 2 sata ponovno će biti uspostavljen. A nakon kratkotrajnog poboljšanja, Zenica je i danas bez grijanja. O detaljima će kolege iz Zeničkog studija. Dobro večer, želimo Jasni Porčić.
Dobro večer i vama. Zeničani su i danas bez gradskog grijanja. Intervencije na kotlo broj 2 u ArcelorMittalu su u toku i očekuje se da bi isporuka toplotne energije gradu mogla početi u toku noći. Problemi u vezi sa isporukom toplotne energije te planovi za trajno rješavanje ovog problema bile su teme konferencije za novinare u sjedištu ArcelorMittala. Traju popravke jedinog izvora toplotne energije za gradsko grijanje u Zenici, kotla broj 2 u ArcelorMittalu. Za to vrijeme radijatori u stanovima i poslovnim objektima su rashladna tijela, jer do početka isporuke toplotne energije u njima cirkulira ledena voda. Popravka je trenutno u završnoj fazi. Ja se nadam da ćemo večeras imati prve isporuke topline prema gradu. Problemi sa dotrajalim agregatima direktno utiču na proizvodnju ArcelorMittala, pa je nabavka novih kotlova uvjet bez kojih Mittal, ali ni grad, ukoliko namjerava kupovati toplotnu energiju od Mittala, dalje ne može. Para je osnov za proizvodnju ArcelorMittal Zenica, odnosno za njen rad. Naravno da je nama u cilju da taj kontinuiran rad i kontinuiranu proizvodnju ArcelorMittalu ostvarimo. Što znači, mi ćemo sve uraditi da imamo kontinuiranu isporuku pare, a samim time će biti i pare za grijanje grada. Radi se o investiciji od oko 80 miliona maraka za čiju realizaciju ArcelorMittal gradu predlaže formiranje zajedničkog preduzeća uz učešće i trećeg partnera, vjerovatno isporučioca opreme. Očekujemo da gradske vlasti učestvuju u ovoj investiciji u vrijednosti od 2 do 2,5 miliona eura. Moram reći da u ovom momentu nema nikakve druge opcije na raspolaganju. Nama je potreban partner sa učešćem od 20% u zajedničkoj kompaniji. Nabavka novih kotlova osigurala bi kontinuirano i fleksibilno grijanje gradu uz značajno smanjenje zagađenja, jer bi se umjesto uglja koristili zemni i industrijski gasovi iz proizvodnje. O ovom, ali i drugim mogućim dugoročnim rješenjima za grijanje Zenice očitovat će se i stručna komisija koju je po zaključku gradskog vijeća formirao gradonačelnik. Nažalost, do kraja ove zime o stabilnosti izvora toplote za grijanje grada teško da se može govoriti. A pred sjedištem Zeničko-dobojskog kantona i danas su bili radnici preduzeća Metalno u stečaju. Tražili su podršku u ostvarivanju prava stečenih radom. Nadležni kantonalni ministar razgovarao je sa predstavnicima ovih radnika, međutim zbog činjenice da se radi o privatnom preduzeću, odgovora na radničke zahtjeve nema. Podsjećamo, zbog neuplaćivanih doprinosa nakon što su u procesu stečaja dobili otkaz o radu, radnici ne mogu ostvariti ni pravo na naknadu od nezaposlenosti. Prvenstveno smo danas došli da vidimo da li postoji mogućnost da iko od kantona, od nekih od institucija uplati nama doprinose za nezaposlene, jer mi više ovako ne možemo izdržati. Preliminarne cifre govori da je to negdje oko do 12 do 13.000 maraka da bi se sanirala uplata, posljednje uplate za nezaposlene, da bi se moglo primati zbirova. A sa novim informacijama iz našeg studija javit ćemo se u petak. Doviđenja iz Zenice. Hvala, Jasna. Iz Kapetanije Brčko distrikta upozoravaju da je na srednjem toku rijeke Save moguća pojava ledohoda, pa su zapovjednici plovila, nautički klubovi i udruge dužni osigurati plovila i pojačati vezove. Debljina leda na rijeci Savi u Brčkom ovih dana dostizala je 20 cm i prekrivala je skoro 60% njene površine. Ta pojava najviše je ugrozila plovila na vezovima, pa su iz Kapetanije Brčko distrikta izdali upozorenje zbog mogućeg otapanja leda usred porasta temperature koji bi uzrokovao ledohod. Tako da su vlasnici plovila, brodarska preduzeća i drugi učesnici u plovidbi dužni da obezbijede plovila kako ne bi došlo do njihove havarije. Ova plovila koja su manja da izvuku na suvo kako bi bili sasvim sigurni da neće taj ledohod prouzrokovati njihova oštećenja. Zbog ovakvog stanja ovih dana na razbijanju leda bili su angažovani odjel za javnu sigurnost i ekipe civilne zaštite te pripadnici off-road kluba Crvenog krsta i Gorske službe spašavanja. Radimo aktivnost preventivno jer očekujemo dolazak nekih ledenih santi iz uzvodno, znači od broda i Ošanca. I tako, znači, danas tu pokušavamo da spasimo što se spasimo. Kritične tačke koje su najosjetljivije ukoliko dođe do pojave nakupina leda narednih dana su oko mosta koji Brčko povezuje sa Gunjom, kazali su u Kapetaniji. O problemima koje je snijeg prouzročio u Unsko-sanskom kantonu govorimo u nastavku. Iz Bihaća se javlja Ida Štilić. Lijep pozdrav iz Unsko-sanskog kantona. Ministarstvo obrazovanja Unsko-sanskog kantona izdalo je saopćenje o prolongiranju početka nastave u drugom polugodištu za sve osnovne i srednje škole. Iako je nastava trebala početi u ponedjeljak 23. januara,
Zbog obilnih snježnih padavina koje su posljednjih dana zamele Kanton 1, nastava u krajiškim školama će početi 30. januara. Također, narednih dana se očekuju vrlo niske temperature, pa će poledica na ulicama biti još i opasnija. Inače, visina snježnog pokrivača jutros izmjerena u Bihaću je 54 cm. A na današnjoj preskonferenciji bihaćkog gradonačelnika Šuhreta Fazlića javnosti je prezentiran novi način finansiranja prevoza učenika na području grada, što će i sutra biti jedina tačka dnevnog reda zasjedanja gradskog vijeća. Osnovna razlika, kako je istaknuo Fazlić, će biti u odnosu, pa bi u budućnosti ovaj vid pomoći trebao biti odnos grada prema učenicima i građanima Bihaća, a ne prema autoprevoznicima, jer do sada nije postojala uopće odluka o finansiranju učeničkog prevoza. Na današnjoj preskonferenciji bilo je riječi i o zimskom održavanju grada prohodnim, jer su građani izrazili nezadovoljstvo učinjenim protekla dva dana, osobito jer novac za održavanje ide iz budžeta kojeg i oni pune. Planirano je 600.000 maraka, od toga 150.000 ide na Komrad, koji održava naše, znači, urbano područje, i 450.000 ide za van urbano područje. Najviše pažnje danas posvećeno je odluci o prevozu učenika u Bihaću. Frapantan je podatak da je 2013. iz kase grada Bihaća za prevoz učenika izdvojeno 50.000 maraka, a 2014. autoprevoznicima je isplaćeno 314.000. Iako je učenika sve manje, 2015. godine u ove svrhe iz budžeta grada Bihaća isplaćeno čak 720.000, dok je za prošlu godinu stvorena obaveza od 680.000. Voznu kartu grad je plaćao za sve učenike, bez obzira na to koliko daleko žive od škola. Da se ova sredstva korištena za predizborne kampanje, da se ova sredstva koristila pojedinim političkim strankama za finansiranje njihovih kampanja. Meni je samo cilj da kažem da to treba da bude mjera socijalne politike, a nikako da bude mjera za kupovanje glasova bilo koje političke opcije, što je do sada bio slučaj. Novac koji se davao autoprevoznicima za prevoz djece isplaćivan je bez pokrića, jer nije postojala odluka o finansiranju prevoza učenika. Ovom bi odlukom također bili izmijenjeni i kriteriji za isplatu. Sutrašnja sjednica gradskog vijeća svakako će pružiti odgovore na pitanja kome su kroz krinku brige o učenicima plaćane izborne kampanje od novca građana Bihaća. Antonija, za danas toliko iz Bihaća. Doviđenje. Doviđenje, do petka ide. Vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona potpisala je ugovor za dodjelu 380 stipendija i subvencija za smještaj u studentske domove. Iznos stipendije je 120 maraka za svaki mjesec akademske godine, a studenti će je moći zadržati do kraja studija pod uvjetom da redovno izvršavaju akademske obveze. 330 studenata dobilo je stipendije, dok je njih 50 koji studiraju van kantona od vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona dobilo subvencije za smještaj u studentske domove. Stipendije iznose 120 maraka. No, to je nagrada to što smo mi dobro učili tokom srednje škole i to je neki podstrek za dalje školovanje. Pa jako je važno znati da netko ipak cijeni naš trud kroz cijelo školovanje i da možemo imati financijsku, odnosno novčanu potporu. Studenti će stipendiju moći zadržati do kraja studija pod uslovom da redovno izvršavaju svoje akademske obaveze. Da praktično 5 godina možete biti korisnici ovih stipendija. Naravno, ukoliko dođe do gubitka godine, automatski se gubi to pravo. Prilikom odabira studenata za stipendiranje vodilo se računa o akademskom uspjehu i socijalnoj potrebi. Mi smo se opredijelili u vladi da nešto malo niža bude stipendija u iznosu, a da damo većem broju studenata. Uključujući one podijeljene ranije, Hercegovačko-neretvanski kanton ukupno stipendira 1500 studenata, za što se iz kantonalnog budžeta godišnje izdvaja 1.800.000 maraka. Povodom smrti akademika Dubravka Lovrenovića, istaknutoga BH povjesničara i pedagoga, na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu održana je komemorativna sjednica. Na skupu je istaknuto da je njegova smrt ogroman gubitak za akademsku zajednicu, ali i bosansko-hercegovačko društvo u cjelini. Dubravko Lovrenović bio je izuzetan stručnjak, istraživač i pedagog bogatog akademskog iskustva, cijenjen ne samo u našoj zemlji, već i u širem regionalnom i evropskom kontekstu. To je čovjek koji je zaista bio na neki način rođeni intelektualac, koji je sve svoje potencijale umne i fizičke posvetio dobrobiti nauke, a prije svega
pokazivanju činjenice da Bosna i Hercegovina ima svoju historiju, tradiciju, kulturu, običaj. On je bio toliki pregaoc, toliki radnik da je zaista zadužio vječno Bosnu i Hercegovinu svojim dijelima. Samo ono njegovo epohalno dijelo koje je napisao o stećcima i brojna druga iz historije Bosne i Hercegovine ostaće trajna vrijednost. On je dakle koristio svaku priliku da promovira nasljeđe Bosne i Hercegovine i da mlade ljude educira šta u stvari ima Bosna i Hercegovina i da to moramo na najbolji mogući način štititi. Dubravko Lovrenović iza sebe je ostavio veliki broj naučnih i publicističkih radova, a u nizu profesionalnih postignuća ističe se njegova inicijativa, posvećenost i angažman, zahvaljujući kojem su prošle godine stećci dobili svoje zasluženo mjesto na UNESCO-voj listi svjetskog nasljeđa. Na današnji dan 1977. godine u zrakoplovnoj nesreći koja se dogodila na letu prema Sarajevu poginuli su Džemal Bjedić i njegova supruga Razija. Komemorativni skup jednom od najvažnijih političara bivše Jugoslavije održan je u organizaciji Sabnora u Aleji Velikana u Sarajevu. Okolnosti nesreće nikada nisu rasvjetljene do kraja. Obzirom na to da je Bjedić uvijek bio uz Tita i da se spekuliralo da će biti njegov potencijalni nasljednik, nastale su sumnje u slučajnost nesreće. Ovo neće biti završna manifestacija u ovoj godini jer ove godine mi obilježavamo također 100 godina od rođenja Džeme Bjedića. 12. april je proljeće i lijepo vrijeme i mi se nadamo da ćemo u tom ambijentu organizovati jedan okrugli stol. Ako vidite da nakon 40 godina imate ovoliko svijeta koji su došli širom Bosne i Hercegovine pa čak i iz inostranstva u ovakvim vremenskim uslovima, onda je očito da je taj čovjek za svog života dosta toga uradio, ne samo za ove ljude, nego za ovu državu. Stigli smo i do kraja emisije, ostalo je još pogledati i kakvo će vrijeme biti sljedeća tri dana. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti oblačno vrijeme. U Bosni će padati slab snijeg koji će poslije podne prestati, osim u Krajini, gdje će padati cijeli dan. Jutarnja temperatura od -8 do -3 na jugu do 5, a dnevna od -6 do -2 na jugu do 8 stupnjeva. Za petak i subotu meteorolozi najavljuju oblačno u Bosni, a u Hercegovini sunčano, uz malu do umjerenu na oblaku. Gledali ste Federaciju danas. Hvala što ste bili s nama i doviđenje.